19. nedelju po prazniku Pedesetnice. Na svetoj liturgiji slušamo evanđelski odeljak iz Evanđelja po Luki, 6. glava, 31. do 37. stiha, odeljak koji govori o hrišćanskoj ljubavi. Poslušajmo evanđelje. I kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. I ako ljubite one koji vas ljube, kakva vam je hvala? Jer i grešnici ljube one koji njih ljube. I ako činite dobro onima koji vama čine dobro, kakva vam je hvala? Jer i grešnici čine tako. I ako dajete uzajam onima od kojih se nadate da ćete dobiti, kakva vam je hvala? Jer i grešnici grešnicima daju uzajam da dobiju opet onoliko. Nego ljubite neprijatelje svoje i činite dobro i dajte uzajam ne nadajući se ničemu i plata će vam biti velika i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer je on blag i prema nezahvalnima i zlima. Budite dakle milostivi kao Otac vaš što je milostiv. I ne sudite i neće vam se suditi. I ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Opraštajte i oprostit će vam se. Ovo je jedan veoma kratak, ali i veoma poučan odeljak. Spasiteljeve pouke koje danas slušamo predstavljaju zapravo deo takozvane besede na gori, u koje je Gospod Isus Hristos sažeto izložio ono što bismo, uslovno rečeno, mogli da nazovemo hrišćanskom etikom, hrišćanskim načinom života. Pretpostavlja se da je reč o više kraćih beseda koje je Spasitelj izgovorio u različitim situacijama, a koje su sabrane i sistematizovane u jednu veću besedu koja je u predanju crkve zapamćena kao beseda na Maslinskoj gori. Odeljak počinje jednostavnim i ujedno veoma dubokim i zahtevnim Spasiteljevim rečima. Kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. Ove Isusove reči našle su u svog odjeka nešto kasnije na Apostolskom saboru, sredinom 1. veka, opisanom u 15. glavi dela apostolskih, u poznatim rečima svetih apostola. Ono što vama nije milo, ne činite drugima. Ove reči ukazuju da je merilo hrišćanske ljubavi, merilo hrišćanskog etosa, uvek naš bližnji, naš odnos sa njim, naš odnos, dakle, sa bližnjim. U crkvi je drugi, kao naš bližnji, merilo naše savesti, naše delatne ljubavi. Hrišćanska ljubav se potpuno razlikuje od obične ljudske ljubavi. Naime, i u ovom svetu, koji po rečima svetog Jovana Bogoslova u grehu i zlu leži, grešnici ljube one koji njih ljube i čine dobro onima koji njima čine dobro. Međutim, Spasitelj postavlja pitanje kakva je naša pohvala pred Bogom ako i mi činimo tako. Jednostavno, po čemu se mi, hrišćani, razlikujemo od grešnika i neznabožaca ako i mi tako činimo, onako kako i oni čine? Odgovor je jasan. Ne razlikujemo se ni po čemu. Međutim, hrišćanska ljubav prevazilazi granice ljubavi ovog grehovnog, palog, propadljivog sveta. Spasitelj nas poučava da ljubimo neprijatelje svoje i da njima činimo dobro, ne nadajući se ničemu. Dakle, možemo slobodno reći da je hrišćanska ljubav bezuslovna ljubav. Ona ne može, da tako kažemo, biti uslovljena ljubavlju i dobrom koji će nam biti uzvraćeni. U tom smislu, hrišćanska ljubav je istinski
hrišćanska ljubav je istinski slobodna ljubav koja prevazilazi sve okvire ljudskih uslovljenosti, ljudskih predrasuda, ljudskih podela, ljudskih ograničenosti. Hrišćanska ljubav, kao ljubav prema neprijatelju, prevazilazi granice ljudskog razumevanja, ljudske logike. Spasitelj postavlja pred nas ovaj zahtev, ovu zapovest bezuslovne ljubavi, ni manje ni više nego kao preduslov spasenja. Naime, jedino tako čineći, kaže Spasitelj, možemo da se nazovemo sinovima svetlosti, sinovima Božjim. Zašto je to tako? Zato što samo takvom ljubavlju postajemo slični Bogu, postajemo deca Božja. Naime, Božja ljubav prema čoveku je bezuslovna i slobodna. Odnosno, Bog nas sve podjednako i bez ikakvih podeljenosti voli. Gospod je blag, tako kažemo evanđelskim rečima ponovo, i prema nezahvalnima i prema zlima. On daruje kišu i sunce i pravednima i nepravednima. Čovek može da se nada spasenju samo ako se trudi da podražava ovakvu Božju milost, ovakvo Božje milosrđe. Zašto je to tako? Kada govorimo o hrišćanskom poimanju Boga, sveta i čoveka. Zbog jednog jednostavnog razloga. Zato što je sam Bog zapravo od večnosti savršena zajednica ljubavi tri božanske ličnosti. Oca, Sina i Svetoga Duha. Carstvo Božje koje iščekujemo i kojem se nadamo po obećanju našeg vaskrslog spasitelja, Gospoda Isusa Hrista, jeste carstvo u kojem će mera svih odnosa biti upravo ta večna, savršena i bezuslovna Božja ljubav. Odnosno, ljubav Boga kao zajednice Svete Trojice. Zato, ma koliko nam sada i ovde u našim svakodnevnim životima, u ovom palom, ogrehovljenom svetu, biva teško da ostvarimo tu božansku, bezuslovnu ljubav. Ipak, treba da znamo da u budućnosti, odnosno u večnosti, u životu, dakle, budućeg veka koji dolazi, neće opstati mržnja, nasilje i zloupotreba bližnjeg za sopstvene sebične ciljeve i potrebe. Ono što očigledno obeležava ljudsku istoriju, ljudski svakodnevni život. U večnosti, u carstvu budućeg veka, u carstvu Božjem, merilo našeg postojanja će biti upravo božanska ljubav Svete Trojice. Mi ćemo zapravo postojati kao sinovi Božji po blagodati, učesnici božanskog života Svete Trojice. I zato je važno da u svakodnevnom životu činimo sve što je do nas. Trudimo se da sve ljude prihvatamo kao braću, bez obzira na njihove slabosti, nedostatke i grehe. Otuda je hrišćanski život u suštini jedan stalni podvig. Podvig koji se uvek projavljuje u bezuslovnoj ljubavi prema bližnjima.